Penzioneri, korisnici novčane socijalne pomoći, ljudi u zavodu za izvršenje krivičnih sankcija ne treba da se prijavljuju, novac će im biti uplaćen automatski. Prijava građana za direktnu pomoć od 60 evra u okviru trećeg paketa pomoći države u borbi protiv pandemije počinje večeras u ponoć na portalu Uprave za trezor idp.trezor.gov.rs, izjavio ministar finansija Siniša Mali. On je na Instagramu precizirao da će prvih 30 evra punoletnim građanima biti isplaćen u maju, a drugih 30 evra u novembru. Penzioneri, korisnici novčane socijalne pomoći, ljudi u zavodu za izvršenje krivičnih sankcija ne treba da se prijavljuju, a novac će im biti uplaćen automatski.